Sa 23. sjednice Dobojskog lokalnog parlamenta izdvajamo usvajanje prijedloga odluke o izradi regulacionog plana za izgradnju tvornice za preradu voća i povrća Benkos Bosna koja se gradi na prostoru mjesne zajednice Ševarlije. Radi se o tome da mi omogućavamo uslove fabrici da dobije građevinsku urbanističku dozvolu kako bi na osnovu toga mogli dobiti priključak struje i ostvariti pravo na otvaranje pogona i poslovanje. Zgrada ne može, trenutno fabrika je u izgradnji, ali ne može dobiti građevinske dozvole dok se ne usvoji regulacioni plan, dok se ne ispune svi formalni zahtjevi. Diskusiju je izazvao prijedlog odluke o realizaciji projekta opšte regionalne bolnice u Doboju. Opozicija je tražila da se ova odluka povuče sa dnevnog reda jer nije riječ o pravnom aktu te da izgradnja bolnice nije u nadležnosti grada Doboja. U opoziciji kažu da ne vide šta je sporno u tome što žele da se ubrza proces izgradnje nove bolnice sa koju je grad Doboj platio izradu regulacionog plana, odnosno obezbijedio je lokaciju. Nemojte vi da brinete, taj projekat je sigurno jako dobar, jako koristan i za građane i za zaposlene ljude, a to govori projekat bolnice u Bijeljini na koju, nadam se, nemate zamjerki. Mi samo želimo da ono što je do sad urađeno bude materializovano, da se napravi nova bolnica i da građani grada Doboja i naše regije dobiju adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Sa ove sjednice Skupštine grada Doboj izdvajamo još usvajanje prijedloga odluke o izgradnji spomenika Dobojski logor te usvajanje informacija o mjerama i aktivnostima na zaštiti grada Doboj nakon poplava i o utrošenoj električnoj energiji za javnu rasvjetu za prva tri mjeseca ove godine.